Fudbalski klub Spartak sa svojim kapacitetima ima izvanredne uslove da napravi jednu zaista manifestaciju najvišeg standarda, možda čak i u Evropi, za decu od 7 do 12 godina. Svedoci smo da po širom Evrope ima dobrih turnira za decu pionirskog kadetskog uzrasta, ali da manjka turnira za decu od 7 do 12 godina. Pored ekipe iz Srbije, kao što su Spartak, Novosadska Vojvodina, Beogradska Crvena zvezda, Partizan, Čukarički Rad i OFK Beograd, na premijernom festivalu fudbala očekuje se učešće timova još iz Hrvatske, Mađarske, Rumunije i Belorusije. Ne treba da pričamo o opredelenju fudbalskog kluba Spartak i o značaju ovog turnira i za Spartak i za grad Suboticu, gde planiramo da dovedemo 100 ili 120 ekipa mlađih kategorija, zajedno sa njihovim trenerima, zajedno sa njihovim pratiocima. Znači, očekujemo nekoliko hiljada gostiju u gradu Subotici. Da ne pominjemo to da su neke od fudbalskih zvezda započele svoje karijere na ovakvim turnirima i da su prepoznati njihovi talenti na ovakvim turnirima. Cilj predstojećeg festivala fudbala za mlađe kategorije je druženje i razmene iskustava, a svi mečevi igraće se na 7 travnatih i na 2 terena sa veštačkom travom na gradskom stadionu, dok će se svečano otvaranje turnira uz prigodan kulturno-umetnički i zabavni program obaviti u petak 25. avgusta u centru grada. Naglašam, rezultat tu najmanje treba da bude u nekom planu. Prvenstveni cilj nam je da uspostavimo komunikaciju sa klubovima iz okruženja, sa klubovima s kojima već sarađujemo, da nastavimo tu saradnju, da se deca osjećaju lepo, kao i njihovi roditelji koji će verovatno u velikom broju doći sa njima, da predstavimo klub, grad, pokrajinu, državu, onako kako to fudbalski klub Spartak treba da predstavlja. Fudbaleri Spartak od 26. juna nalaze se na Zlatiboru, gde se punom parom pripremaju za novu prvenstvenu sezonu Superlige, koja će početi 22. jula. Takozvane visinske pripreme Plavi golubovo odvijaju se po zacrtanom planu, a iskusni prvotimac Subotičana Branimir Jočić opet je obnovio staru povredu kolena, zbog koje je pauzirao godinu dana, pa se morao vratiti u Suboticu, gde će sprovesti novi proces oporavka. Povratak fudbalera Spartaka sa Zlatibora predviđen je za 9. jula.